Danas svijet svoje potrebe, energetske potrebe, uglavnom zadovoljava iz neobnovljivih izvora energije, odnosno fosilnim gorivima, a uticaj na okolinu je gotovo uvijek negativan. Kada govorimo o potrošnji energije i njenoj proizvodnji, znači potrebno je da to bude što efikasnije, ali da se rukovodimo uvođenjem novih obnovljivih izvora energije kako bismo zaštitili našu planetu i smanjili troškove potrošnje. Energetska efikasnost nije identičan pojmu štednje energije. Znači, energetska efikasnost podrazumijeva uštede, unapređenja, bolji kvalitet života, zavisi o kojoj oblasti govorimo, da li industrija ili recimo oblast stanovanja, a da se pri tome utroši manja količina energije ili ista količina energije za ta poboljšanja. Projekat Studentskog centra Nikola Tesla je zapravo projekat poboljšanja energetske efikasnosti za studentski centar. Radi se o primjeni toplotne pumpe koja kao izvor toplote koristi otpadnu kanalizacionu vodu, odnosno bavi se iskorištavanjem otpadnih toplota fekalnih voda. I ovi sistemi su jako dobri u smislu zato što donose velike uštede kada se primijene i u svijetu postoji već trend korištenja ovakvih sistema, dok je ovaj projekat će biti prvi ovog tipa u Bosni i Hercegovini, u Studentskom centru Nikola Tesla. Ovakvi sistemi se mogu primjenjivati u svim objektima gdje postoji veliki protok vode, što znači da se ovakvi sistemi mogu koristiti u studentskim centrima, đačkim domovima, hotelima, kampovima, bolnicama i sl. Također je potrebno naglasiti da ovakvi sistemi imaju značajan utjecaj na zaštitu životne sredine zato što imaju jako smanjenu emisiju gasova staklene bašte, jer mi u suštini samo iskorištavamo toplotnu energiju koja cirkuliše kroz sistem uz određene gubitke koje mi nadopunjujemo. I zato smo došli do ove tačke kada zapravo počinjemo realizaciju i vidjet ćemo kako će nam biti rezultati. Pozitivni, naravno. Uštede će biti do 40%. Pokušaj je da se ljudima stavi do znanja da ima smisla razmišljati o alternativama koje su danas u odnosu na ono što je danas prisutno. S obzirom da je Mašinski fakultet izgrađen početkom 60. godina, sama karakteristika objekta jeste da nije imao toplotnu izolaciju, a da je stolarija bila drvena, jednostruko ostakljenje, što je zazivalo gubljenje toplotne energije, visoki računi za grijanje, ali kasnije za hlađenje. Postići odgovarajuće ambijentalne uslove ili uslove življenja sa manje količine toplotne energije. Napravili smo energetski efikasan objekat gdje smo sa nekih 170 kWh po metru kvadratnom potrošnje toplotne energije sveli našu potrošnju negdje na oko 50 do 55 kWh po metru kvadratnom površine. To je direktna finansijska ušteda implementacijom mjera energetske efikasnosti. Mjere projekta su bile da se implementiraju zamjena prozora sa energetsko efikasnim prozorima i ugradnja dodatne toplotne izolacije. Prozori koji su korišteni su bili PVC, šestokomorni, dvostruko staklo, dok je na fasadu objekta bilo postavljeno 10 cm EPS termoizolacije. Mi nakon realizacije ovog projekta već imamo izraženo interesovanje lokalne zajednice i vrlo često nas zovu da im ispričamo šta smo mi to uradili, kako smo mi to uradili, šta smo time postigli,
dođu da vide šta smo uradili, da izvuku određene stvari. Od velikog značaja jeste da smo mi prvi pilot projekat u Bosni i Hercegovini na kome su implementirane mjere energetske efikasnosti. Lokalni ekološki akcijni plan opštine Teslić je donesen za period 2012-2017. godina. Znači, jedan srednjoročni plan koji je, mogu da kažem, započeo veoma dobro sa svojom implementacijom, a jedan od dokaza je upravo i ovaj lokalitet na kojem se danas nalazimo. Naime, sam akcijni plan je donesen u saradnji sa MDGF programom, koji je implementiralo 5 UN agencija i zajedno, naravno, u saradnji sa opštinom Teslić. Radi se o projektu uređenja korita rijeke Velike Usure na gradskom području, a to nije slučajno. Naime, mi smo u prethodnom periodu imali velikih problema sa poplavama na ovom području, odnosno u proteklih 10 godina smo imali 4 velika incidenta što se tiče poplava i štete preko 10 miliona maraka. Današnja širina riječnog korita je u suštini za 7 do 10 metara veća nego što je to bilo prije godinu dana kad smo počeli s ovim projektom. Vrlo interesantan projekat koji smo implementirali tokom 2012. godine se ticao sistema energetske efikasnosti. I tu se radilo o optimizaciji javne rasvjete u glavnoj gradskoj ulici. Ukupno je zamijenjeno 90 postojećih rasvjetnih tijela koje su bili starije generacije i zamijenjene su novim LED svjetiljkama. I možemo već sada da kažemo sa zadovoljstvom da su postignute značajne uštede u potrošnji električne energije. Odnosno, te uštede se kreću i do 70% od sadašnje potrošnje, što na godišnjem nivou iznosi preko 15.000 maraka. Ovakvim projektima postičemo svijest građana, odnosno utičemo na podizanje ekološke svijesti naših građana i animiramo i njih da ovakve sisteme i rasvjete koriste i u svojim domaćinstvima, odnosno i da štede električnu energiju, ostvaruju uštede u kućnom budžetu, ali ono što je najbitnije da utiču na zaštitu životne sredine, odnosno na smanjenje emisije stakleničkih gasova i da na taj način svi zajednički doprinosimo očuvanju planete Zemlje. Sanacija je nešto što nam je bilo neophodno jer smo imali jako velike gubitke i električne i toplotne energije, tako da se znalo desiti da u zadnjoj sobi koja je grijana prethodnim sistemom grijanja temperatura je bila 7 stepeni, a trebalo bi da je od 19 do 21 u svakoj sobi u kojoj borave djeca.
U oktobru 2010. Međunarodna organizacija UNDP je objavila javni poziv vezan za gdje su se mogli kandidovati nevladine organizacije sa ciljem poboljšanja energetske efikasnosti projekata koji su vezani za poboljšanje energetske efikasnosti i očuvanje životne sredine. Prošli smo na tom pozivu i ovo je iza mene znači, objekat na kome upravo implementiran taj projekt. Rađena je znači, kompletna rekonstrukcija krova u smislu izmjene krovnog pokrivača i postavljanja izolacije, jer su tu bili ogromni gubici energije. Zatim stolarija je kompletno zamijenjena, zamjena i rekonstrukcija cjevovoda i zamjena kotla, znači sa ubacivanjem novog energenta peleta, znači na taj način koji je ekološki prihvatljiviji u odnosu na druge energente. Zatim postavljanje fasade. Što su djeca sad daleko komotnija jer se ne moraju toplo oblačiti kao što smo to morali prošle zime, pa su pokretljivija, veselija i lakše se igraju u prostoru koji je toplao.